Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Danas posle 9 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je povređena žena srednjih godina. Do nemilog događaja došlo je kod staropazovačkog Sokolskog doma kada je ženu pešaka, koja je po rečima očevidaca prelazila ulicu mimo pešačkog prelaza, udario automobil marke Škoda staropazovačkih registarskih oznaka kojim je upravljala takođe ženska osoba. Žena pešak u svesnom nije stanju, zbrinuta od strane hitne službe doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Jedna osoba poginula je u saobraćajnoj nesreći u Batajnici, potvrđeno je RTS-u u MUP-u. U nesreći, do koje je došlo oko 13 časova i 10 minuta, kako navode u MUP-u, učestvovali su motocikl i putničko motorno vozilo. Motociklista je preminuo na mestu nesreće, a vozač putničkog vozila prebačen je u kliničko-bolnički centar Zemun sa lakšim povredama. Posebna sednica Skupštine Srbije, na čijem je dnevnom redu izveštaj o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini od 15. juna 2021. do 1. septembra 2022. godine, nastavljena je danas oko 10 sati. Sednici je prisustvovao i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je predstavio taj izveštaj jučerašnji, a zatim je odgovarao na pitanja poslanika. Predsednik je pozvao sve poslaničke grupe da glasaju za izveštaj i naglasio da bi jedinstvo o pitanju Kosova i Metohije bilo važno i za sliku Srbije u svetu. Juče je na individualnom sektoru u staropazovačkom ataru počela berba kukuruza. Poljoprivrednici žure da za ovaj posao iskoriste suve i sunčane dane i rod sa njiva odmah skladište u silosima, iako otkupna cena još nije poznata. U zavisnosti od dela atara, kod FAO grupa zrenja od 300 do 400 vlaga iznosi oko 15%, a kod nekih je još velika, tako da moraju da sačekaju. Prvi pokazatelji prinosa nisu zadovoljavaju, jer iznose od 3 do 4,5 tone po jutru, iako su, kako kaže Zdenko Jašov, proizvođači ispoštovali sve agrotehničke mere od obrade zemljišta, setve u optimalnom roku do prihrane, ali vremenski uslovi su ostavili posledice. Kukuruz je ove godine dominantan na teritoriji staropazovačke opštine 15,5 hiljada hektara. Uporedo se završava berba suncokreta i soje. Od 2020. godine Republika Srbija je 15. septembar odredila kao Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Sutra će cela zemlja obeležiti ovaj datum kao i dane tradicije. Tim povodom na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi biće organizovan prigodan program koji će prirediti Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević zajedno sa Slovačkim kulturno-umetničkim društvom Hero Janko Čmelik. Leposava Krkić, članica upravnog odbora KUDA Branko Radičević, istakla je da je jako važno da se 15. septembar i narednih godina obeležava na ovaj način, prezentujući običaje i tradiciju. Na događaju će učestvovati preko 150 folkloraša koji će defilovati od Sokolskog doma do Staropazovačkog trga. Nakon toga, svi folkloraši, uključujući i posetioce, zajedno će zaigrati tradicionalno užičko kolo i uveličati prvu u nizu manifestacija na ovaj dan. Posle objavljivanja informacije na društvenim mrežama da se naša mlada sugrađanka Jelena Dmitrić bori sa metastatskim karcinomom dojke i da njena porodica traži podršku humanih ljudi, krenule su i prve akcije prikupljanja novčane pomoći za Jelenino izlečenje. U Domu kulture u Novim Banovcima u subotu sa početkom u 18 časova održan će biti humanitarni koncert za Jelenu. Domaćin i učesnik je KUD Branko Radičević iz Novih Banovaca, a organizator učesnici su i članovi plesne škole Lana, umetnički centar Adađo, KUD Mitanče iz Belegiša, KUD Branko Marković iz Surduka i KUD Izvor iz Starih Banovaca. Nadu za poboljšanjem Jeleninog stanja daje imunološki lek koji se prima na 3 nedelje i potrebno je 1200 evra za svaku novu dozu leka. Cena ulaznice za subotnji koncert je 300 dinara. Pomoći možete i uplatom na tekući račun kod poštanske štedionice koji vidite ispisan na ekranu.
Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove mesec dana do početka nove sezone Super lige Srbije vredno su počele da treniraju i sa nestrpljenjem očekuju novu takmičarsku sezonu. U sklopu priprema pred takmičarsku sezonu, odbojkašice Jedinstva u petak putuju na sedmodnevne pripreme na Zlatibor. Predsednik kluba Bogdan Mamuzić naglašava da su sve igračice, iako mlade, već afirmisane i vrlo kompetentne za predstojeće takmičenje, te od nove sezone očekuje da se tim popne za stepenik više, a možda i da iznenadi sa nekim trofejem. Čak 84 sportska kolektiva su trenutno na budžetu opštine Stara Pazova, koja godinama unazad pomaže i podržava iste. Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu opštine Stara Pazova, ističe da lokalna samouprava konstantno radi na tome da svaki klub u svakom trenutku ima sve što mu je potrebno, uključujući i finansiranje priprema. Vreme sutra vetrovito i još malo toplije. Tokom dana malo i umereno oblačno, u Vojvodini u drugom delu dana i tokom noći, uz dalje povećanje oblačnosti, mestimično kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 21, najviša dnevna od 30 do 34 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.